Otvaramo festival da bismo svi zajedno uživali u njemu. Foto porque están bien guapos, díganle hola a mi mamá. Hola, mamá. Me dicen que aquí para decir hola dicen Strabo, ¿sí? Strabo. En México, Strabo es like a machingo. Y dicen, bueno, aquí yo with my Strabo. En México, we say, hola, ¿cómo estás? Lepa de boica. ¿Sí? ¿Dónde? ¿Dónde? Lepa de boica para mí. ¿Para mí? ¿Dónde? ¿Quién? ¿Yo? ¿Quién dijo? De la sierra morena, cielito lindo, vienen bajando. Da vas podsjetimo na program festivala u narednim danima. Sutra u četvrtak u 20 časova i 30 minuta je koncert u Beloj Palanci, a u isto vreme i koncert u Vladičinom Hanu. Ako možete da idete tamo, možete da krenete s njima, ako ne, javite rođacima da obavezno idu na koncert. U petak 18. jula koncerti su u 20:30 u Niškoj banji i u Knjaževcu, također u 20:30. U subotu 19. jula u 8:30 uveče koncert je u Beloj Palanci, a završni dan festivala u nedelju u Nišu počeće u 19 sati defileom učesnika kroz Obrenovićevu ulicu, a završni koncert je u 20:30 na letnjoj pozornici u Tvrđavi.